Porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi od prve do četvrte kategorije sa područja opštine Teslić koji ne imaju rješeno stambeno pitanje, pozvani su danas ispred opštinskog odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu da se odazovu na konkurse za dodjelu pet neraspoređenih stanova u takozvanoj drugoj boračkoj zgradi u nasilju Rudnik. Na ovaj konkurs se mogu prijaviti znači, sve one porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi od prve do četvrte kategorije koji nemaju uslovne stambene jedinice za stanovanje odnosno ili nemaju uopšte stambene jedinice za stanovanje znači za dodjelom za trajno stambno zbrljavanje Iz opštinskog odjeljenja za boračku invalidsku zaštitu poručuju da je konkurs raspisan za dodjelu tri garsonjere i dva jednosobna stana. Pojašnjavaju da će se rangiranje lica koja ispunjavaju predviđene uslove izvršiti na osnovu statusa člana porodice poginulog borca, odnosno ratnog vojnog invalida, njegove stambene situacije, dužine vojnog angažovanja, broja članova porodičnog domaćinstva te zdravstvenog i socijalnog stanja domaćinstva. Pozivamo sve, znači, porodice poginulih boraca i ratnje vojne invalide od prve do četvrte kategorije sa područja opštine Teslić koji nemaju riješeno stambeno pitanje da se prijave, znači, na konkurs od do 8. 7. 2016. godine u Odeljenje za boračko i validijsku zaštitu Soba Bro 1. Prema evidenciji Odeljenja za boračka pitanja, na prostoru Tesličke opštine živi 200. porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, koji po uredbi vlade Republike Srpske do sada nisu trajno riješili stambeno pitanje.